Opštine će morati da čuju glas građana, makar kada odlučuju u šta će investirati. Izmenama zakona o lokalnoj samoupravi, gradovi i opštine su obavezni da organizuju javne rasprave i uzmu u obzir stav svojih žitelja prilikom planiranja budžeta, pre svega ulaganja. Pojedine opštine već praktikuju anketiranje, ali većina će morati da nađe najefikasniji način da otkrije volju građana. Odbornici naše skupštine na javnom budžetskom portalu u buduće mogu da prate proces pripreme i izvršenja lokalnog budžeta i da aktivnije učestvuju u njegovom kreiranju. U sljedećoj fazi sadržaj portala će biti dostupan i svim građanima i građankama, najavljuju iz lokalne samouprave. Efikasniji mehanizmi odgovornosti u javnim financijama, naziv je projekta koje finansira SIDA, Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju, a realizuje UNDP, program Ujedinjenih nacija za razvoj, a čije cilj je jačanje poverenja u sistem javnih financija Srbije i njegovu reformu. Projekat se realizuje u saradnji sa nacionalnim partnerima, a stalna konferencija gradova i opština kao partnera zadužena je za aktivnosti na povećanju transparentnosti javnih financija na lokalnom nivou. Jedan od alata za postizanje ovog cilja je otvaranje javnih budžetskih portala za sada u 10 lokalnih samouprava u Srbiji, među kojima je i opština Raška. Postoje razni načini da se građani motivišu i uključe u proces odlučivanja. To su javne rasprave koje organizuju u mesnim zajednicama i anketiranje. Vrlo je bitan i direktan kontakt sa građanima, jer u neposrednom razgovoru sa njima dobijaju se potrebni podaci o njihovim potrebama, što je veoma bitno prilikom kreiranja budžeta i svih drugih strateških dokumenata, kao što je recimo plan kapitalnih investicija. Građani na prvom mestu traže ulaganje u putnu infrastrukturu, ali ne zaostaju ni druge oblasti. Kroz saradnju Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, švajcarskog projekta reforma poreza na imovinu i stalnu konferencije gradova i opština, 44 opštine u Srbiji u kojima se ovaj projekat sprovodi, osim ažuriranja baze podataka o nekretninama, radi se i na podsticanju unapređenja komunikacije sa građanima. Cilj je da se što više njih uključi u proces donošenja odluka bitnih za funkcionisanje lokalnih samouprava. Da bi odgovor bio pozitivan i da bi se razvilo poverenje građana u sopstveni uticaj, neophodno je da vlasti, pored neminovnih unutrašnjih reformi, počnu da tretiraju građane više kao partnersku stranu u razvoju.